Fudbaleri borca zasluženo pobjedom nad Slavijom 3-1 ostali su u trci za šampionsku titulu. Osim toga, prekinuli su i negativnu tradiciju sa Slavijom, koja u prethodne tri godine nije poražena u Banja Luci. Banja Lučani su pred oko 3.500 gledalaca odlično otvorili utakmicu i već u petoj minuti stigli do vodstva. Akciju je počeo Jandrić, nastavio asistent Kajkut, a završio strelac Lukelja. Nakon toga dugo nije bilo uzbuđenja sve do 30. minute, kada bilježimo sporan detalj. U šestestercu borca u duelu su bili Spalević i Damjanović, a sudija Muamer Bureković iz Zenice pokazao je da ovo nije bilo za najstrožu kaznu. Potom su se malo trgli domaćini, u samo dvije minute dva pokušaja Vukelje, oba glavom, ali nema promjene rezultata. I kada se očekivalo da borac na odmor ode sa prednošću, u 43. minuti gol gostiju. Stevanović se poigrava na sredini terena, Perišić upošljava Spalevića, koji majstorskim golom donosi izjednačenje. Drugo poluvrijeme na krilima navijača odlučuje otvara borac. U 51. minuti Puzigaća slabo šutira glavom, a dvije minute kasnije Vukelja pokušava sam, ali ostaje 1-1. Jedan od ključnih trenutaka utakmice desio se u 62. minuti. Puzigaća je dalekometno ubacio loptu iz auta, a u tragičara meča pretvorio se Tadić, koji je prevario svog golmana. Sve dileme oko pobjednika riješene su u 79. minuti. Ponovo je akciju započeo Jandrić. Kajkut ni na ovom meču nije imao sreće da se upiše u listu strjelaca, ali zato jeste Vukelja, koji je svojim petim golom u dresu borca postavio konačnik 3-1. Na poluvremenu su igrači dogovorili se, izašli da odigraju onako kako mogu i kako dolikuje jednoj ekipi koja je na prvom mjestu. Drugo poluvrijeme, dali smo ta dva gola i uz to imali smo još dvije do tri šanse i mislim sveukupno da smo zasluženo pobijedili ekipu Slavije. Dobili su šansu neki mlađi igrači, eto, sasvim zadovoljavajuće odigrali. Mislim rezultat 3-1 onako malo previsok za razvoj na terenu situacije, ali šta je tu je. Borac u narednom kolu igra derbi sezone na Grbavici protiv Željezničara, dok Slavija dočekuje Slobodu. U međuvremenu ova dva tima u srijedu će na gradskom stadionu u Banja Luci od 19 časova odigrati revanš utakmicu polufinala Kupa BiH. U prvom susretu bilo je 2-2.